56. festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine bit će održan u Staroj Pazovi od 17. do 25. maja. Ova manifestacija, koja je prošle godine izostala zbog nedostatka sredstava, sada se ponovo organizuje zahvaljujući zalaganju Saveza amatera i podršci opštine Stara Pazova. Naš veliko zalaganje Saveza amatera opštine Stara Pazova i naše lokalne samouprave, mi smo ipak smogli snage da nastavimo sa ovom velikom tradicijom. Nažalost, prošle godine nismo imali razumevanja u Savezu amatera Vojvodine. Ni ove godine finansijski je to izuzetno, izuzetno skromno, ali naša želja da se ne prekine ova velika tradicija, s obzirom da je više od tri decenije Stara Pazova domaćinama, je stalo da ovaj festival uradimo. Festival će svečano otvoriti glumac Srpskog narodnog pozorišta Milan Kovačević, rodom iz Nove Pazove. Na programu je 8 predstava, i to iz Crvenke, Kule, Sivca, Šida, Uzdina, Kovina, Stare Pazove i Nove Pazove, koja nastupa prve takmičarske večeri sa predstavom Sve o ženama u režiji Aleksandra Baka, a sve će ocjenjivati tročlani stručni žiri i žiri publike. U žiriju su ljudi koji nam nisu do sada ocenjivali ansamble, to su novija lica: Vera Hrćan-Ostojić, glumica Omladinskog pozorišta iz Novog Sada, Filip Markovinović, reditelj, i Katarina Todorović, dramaturg. Imaćemo žiri publike, tu će biti Zlatko i Katarina Fabri i Nataša Filip, obzirom da biblioteka uvek obezbeđuje knjige za glumce večeri, pored onih nagrada i diploma koje obezbeđuje Savez amatera. Nakon svake predstave planirani su razgovori koje će voditi Miloš Lazić, direktor radio televizije Stara Pazova, a za razliku od prethodnih godina kada je svake večeri izlazio bilten, za ovaj festival su planirana samo dva broja. Prvi je već izašao, a drugi po završetku manifestacije. Od pratećih sadržaja u holu pozorišta će biti izložba plakata sa festivala od 2003. godine do danas, a u čast nagrađenih nastupit će amatersko pozorište Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva sa predstavom Prva bračna noć.